أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Počnemo s imenom Allaha, Jalla Jalaluhu, zahvaljujemo mu na njegovim blagodatima, donosimo salavat sallam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemente, ashabi, na sve njih koji ga slijede su njega da. Govorimo o ahlaku, o lijepom ponašanju, o etici, jeli? Govorimo, a tema je tevekkul ala Allah. Pouzdanje ili osnovna sna na Allaha dželle dželaluhu. Dobro, ili osnovna na Allaha dželle dželaluhu obaveza ili je to samo lijepa stvar i moralno svojstvo kod čovjeka? A? Trebalo da bude da je od temelja vjeri ili da je od jele stvari koje čovjek treba da praktikuje u svom životu svakodnevno. Jel' tako? Jer Allah je šanu spominja na mnogim mjestima u Kur'anu. Wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin. Wa ala Allahi fa tawakkalu in mu'minun. Tako da Allah je šanu govori, tawakkul veže sa imanom, veže sa vjernicima. Spominje ga sa imanom. Spominje ga ako budete muslimani, ako budete, ne, kaže ako budete vjernici. Jel' tako? S te strane čovjek koji obaveza da se osloni na Allaha dželle šanu. Međutim, ljudi to pogrešno shvati. Ja tako? Pa često puta prekrši pravila koja se vežu za tevekul. Znači, odmah se on prije nego što uzme uzroke, svež devu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa se onda osloni na Allaha dželle šanu. Znači, uzme nekakav uzrok koji je potreban da se dogodi što treba da se dogodi, jel' tako? I onda se osloni na Allaha dželle šanuhu. Ako samo radiš nešto i misliš da će dovoljno tvoje razmišljanje osnovati se na Allaha dželle šanuhu, jel' tako, pravila koja su vezana za život, za dunjalu, nekakva fizika, hemija, prirode, naše nauke i ono što se dešava u prirodi, jel' tako, koja je Allaha dželle šanuhu dao na dunjalku, ako čovjek ne uradi neke stvari, neće se odigrati to što ti zamišljaš. Staneš negdje u stranu i kažeš ono stojiš odavde na oko, ovako kad doliš. Ta mama ide neko od ozgo i ti samo izbaciš iz brzine i izađeš iz auta. Nisi ubacio prvu povuku, ručnu, ni gas, ništa. Kažeš ja sam slona, lažiš na onda auto stoji u strani. Može li? Ono bi trebalo da može. Što ne može? Osnoviš na lažiš na onu i ideš iz auta. To je problem. Jel problem nije problem? Nije problem. Fali li nama sad dovoljno vjeri ili pouzdanje Allaha dželle šanuhu da se to nama događa? Međutim, to je šta se tu ovdje dešava? Dešava se da čovjek koji neće da uzme uzroke, traži sebi keramete. Traži da Allaha dželle šanuhu, šta je keramet, šta je muđiza? Muđiza je nešto što Allaha dželle šanuhu da. Ako podijelimo muđize poslanicima, kerameti da su vjernicima, jel tako? I muđize i keramet su blisko vezani, jel tako? S tim što su muđize malo ovako veći, jel, onaj, veća stvar i vezanje za poslanika, za boljeg vjernika, a keramet je malo, jel, i muđiza se može tražiti poslanicu, mogu tražiti muđize i mogu se doći kad zgoštili sa njima, dok keramet ne može. I ti tražiš od Allaha dželle šanuhu
da tebi Allah Žešanu da nešto što je suprotno zakonu na zemlji. Znači, muđize i keramet, oni su, šta su oni? To je nešto suprotno zakonima koje mi poznajemo. S te strane je sihr, s te strane je oni mađončar i tako dalje. I nešto čovjek uradi što ne može tako. Pokaže ti olovku, stavi ušak, izvadi maramicu. To ne može. Kaže, hajde ti ja, probam opet olovka. Nešto se mora dogoditi da izađe maramica ili zec. Jel' tako? I čovjek ako bi se oslonio, ako bi tvrdio da se oslonio Allahu dželešanu i kaže, sad će nešto uraditi, vidjet će da će moći suprotno ovim zakonima, onda je to keramet. I onda čovjek automatski traži keramet. A onaj ko traži keramet i tvrdi da ga može doći kad hoće, s tim stvari koja je suprotna ovim zakonima dunjaločkim, postavljamo ga mi pod lupu. Stavljamo pored njega upitnik i kažemo, čekamo da se utvrdi ko je i šta je taj čovjek. Zato kaže jedno temje i ljudi učenjaci, ako vidite čovjeka da ide po vodi, nemojte vam reći da je nekakav sihr bazi, nekakav. Ako vidite ga da hoda po plafonu ili leti po zraku, nemojte ga ma prekrižiti. Znači, pravo da ga ne prekrižiš, a vidiš, pogledaš, dođe vam, ma kakva su tvoja djela. Ako u skladu sa šerijatom, nema problema, kažemo, ovo je čovjek, Allahov prijatelj koji Allah daje njemu da može da hoda po vodi. Ti hodaš, propaniš u vodu. On voda ne propani. Suprotno zakon. Ovaj tevekul, koji je šerijatski tevekul ispravan, jeste da mi moramo stvar uzeti uzroke. Ako ne uzmemo uzroke, tevekul neće biti šta? Ispravan. Tevekul neće biti ispravan. Mi imamo poslanika, sam kao najvećeg primjera nama, koji je došao da nam pojasni ono što je naređeno u Kur'anu. Zato je bio, kao kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, on je bio živi Kur'an način. Ona koji praktikuje Kur'an svom životu. Naređeno, praktikuje. Zabranjeno, ostaje. Ako bi bio primjera u pohodu, bitka neka, nije prirodno čovjek u 12 sati u dani, kada juli, mjesec, august, kada svelike vrućine, tada izađe u buj. Bolje je to posle ikindije tamo, je li tako? Ili je bolje rano? To je nekakav uzrok da ti ne otežaš svojoj vojsci. Je li tako? Ono što znavode učenaci, kada je primjer poslanika sa sebe, njegov tako jedan jasan primjer, je li tako? Jeste njegova hijra. Hijra poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Svima je Allah Žešanu dozvolio, nije dozvolio, nego čak je naređena hijra, da se iselio u Medinu. I on je sačekao kad će biti naređen. Međutim, dok je on se to vrijeme dočekao, Kurejši su planirali na njega, šta? Da završi atentat, da ga ubiju. I ono što je poslanik sa selem bila obavještava, Džibrila obavještava poslanika sa Allahom da to ne planiraju. Da hoće njega da ga ubiju. I ga je ti uzmi uzrok, uzmi povode da bi ti mogao učiniti hijru, da ti on ne mogu naubiti. Dobro, šta je bilo potrebno? Prvo, čovjeka krene na putovanje. A davi putovanja, radili smo i. Šta smo rekli da dava putovanja? Je da čovjek ne putuje nikada sam. Jer, kako kaže Allah poslanik sa vas, da vi znate, da vidite ono što ja vidim. Ili da znate šta čovjeka sve čeka na put, nikada ne putuje sam. Pa je izabrao sebi, Jarana je izabrao sebi prijatelja, prisutnog prijatelja koji će biti njegovo saputnik na ovom putovanju. Znači, nije stio sam. Mogu je ga vaš danu, ko što je ga u neći Isra, smanala, mogu je uzeti i za dvije sekunde ga prebaziti u Medinu. Moglo to? Moglo je. Međutim, kako mi znali šta je oslanac, kako je uzroke uzeti, koja je to pravila? Onda mi uvijek traži da i nas burak prenesi za sekundu, da ovo, da ono, nigdje mi nešto traži. Međutim, vaš danu ostaje poslanika sa Seleme, u određenim situacijama da on pretrpi neke stvari, da on pokaže kako treba, pa je s tije strane i kaže, prvo je zabeži se prijatelja. Gledaj, sa kim ćeš putovati, da bude tvoj saputnik, da bude tvoj aran. Jer treba putovati jedan dan, dva, tri, mjesec dana, manje ili više. Šta smo govorili kada je u pitanju putovanje, sefer? Šta znači sefer? Šta sam sjećao sa nekom? Žena kad se otkrije,
ili nešto govorimo mi da je to otkrivanje, tako da put se zove otkrivanjem, znači put otkriva. I put je nazvan tim nazivom Allaha. Znači kad si na put i s tobom neko putuje 1, 2, 3, 5 rana, put otkrije kakav je ko. Put otkrije kakav je ko. Klanjaš li, postiš li, jesi sabura, imaš ti nekakvi kerameta, jesi nekakvi muhalefata, nekakvi, ne znam, prekršaja u šerijetu, pomažeš svoje drugove, ne znam, bojiš li se noći, ne bojiš se noći, sve to put otkrije. Sve to put otkrije. Iako znam da putovanje malo drugačije, ali tako sinuš avion, međutim, kada se prije putovalo, je tako, nije to ni davno bilo, da se vratim 20-30 godina prije rata, a Boga mi se znalo putovat ili pišavati preko šuma po 2-3 sata, 4, koje je bio na nekim mjestima, tako. Ili za vrijeme rata koje, znao sam ju doći iz Goražda, Pješti u Sarajevo, iz Gornjeg Vakufa preko Bugojna, dolazili su Vareš, nosili vreću brašna kompira, pa jer Vareš oslobođen, kad neća glad, bila oblast. I ljudi su znali kakav je ko. I zato poslanik sam sve uzima sebi prijatelja, jel tako, i znamo šta je se sve dogodilo na priliku kako se uvijek ponio i kako su poslanik sam sve ponio. Drugo, dovoljna količine hrane i vodi. Treba čovjek pripremiti se za put. Treba se pripremiti za put. Jedne prilike došli Jemenci od ozdol nahađ, ništa, ruke u džepove i 1000 km pješci kroz pustinju. Omer, gdje ste vi pošli? Kaj mi pošli, strelovi, mi pošli nahađ. A gdje su vam ja, gdje je voda, konju u zobnica, ovo, ono, ne, ti šta sam vam, kari, mi smo u te veke. Vi ste kaj paraziti. Mi je zarazuješ, kako vi, vaši, te kaže, ja vidim na vas ti banditi, vole. Vi se ne znate da smo odmah lađile šanu. To što ste ih uradili je suprotno šerijatu. Poslali smo se pripremio sebi dovoljno vodi, dovoljno hrane, dovoljno, ali tako, ko će mu to pripremiti, ja sam je uzela tako, onaj, kada je htjela to natovari, uzela je svoj pojas, pa ga je raspolovila da može to zavijezati na jahalicu. Pa je prozvata, kako? Zato? Ha? Dobro. Vlasa dva pojasa, tako jer svoj pojas raspolopa na prva dva. Poslanica nije tek tako upustio dječja dovoća. Ba da mu se u putu desilo, jel tako, kada je pomuzao onu ovcu, kada je došla ona pa kaže ima jednu ovcu, kozu šta je bila, tako, kaže ne ima mlijeka, ne mišta. Pa je on baš ono dao da ima mlijeka, svi se napili i ostalo za uzvarat. I ukisaliti, i usiliti. A što da će tebi, jel tako, ali nakon što ti uzmiješ uzrok, nakon što ti ponesiš dovoljne vode rane i onda ti ukrade vuku, pojedeš, pustinja, izgubiš ovo ono, tad dolazi odavljaš onu pomoć. Ali prije toga ponesi. Ponesi sa sobom. Drugo, poslani sam se spremio i jahalcu, i to neobično, nego je tražio dobru i snažnu, i jahalcu za put. Treba prijeć 500 km kroz pustinju. I to da je to bio put kojim je svi išli. Jer obično su karavane odlaze gdje ima malo i oaze, gdje ima malo i vode, gdje ima nešto bunarova nekakvi. Ne, treba je sad ići putem gdje nema ništa toga. Za obilaznicom da ne bi ljudi vidjeli, da ne bi ljudi pronašli. Pa poslanik sam sve dobro i jahalcu priprema. Ne znam, putem preko Romanije, ako hoće i može auto asfalt, ja tako. Međutim, ako hoćeš preko Grepka gore, onda treba džip četiri vuče niva, ne znam, sa sajlom, ne može tuda golf ići proći. Snijeg bude metar, gdje si pošao, ne, ako hoćeš tim putem, onda se moraš šta pripremi, je li tako? Drugo, put nepoznat. U stvari koji je? Četvrto, je li tako? Put nepoznat. Treba neko ko će ti pokazat gdje se putuje. Danas ima Google. Ubaciš, a tako onaj. I vozač koji vode po Europi, a nemaju, ili nisu na vrijeme obezbijedili, ne mogu se snaći. Danas onaj ubaci auto, šleper novi ima, on ne da mu auto ni da iskrene lijevo ako on hoće. Kaže, ne da, ne možeš motati volan lijevo, moraš desno ga motati. On ti ne da da motaš.
Ljud se obezbeđuje, tako traži naša poslanica, sam našao iskusnog vodiča koji zna svaku poziv stazu, svako drvo gdje se nalazi i tako dalje, da ih provede i dovede na mjesto koje on traži. Jel' tako? Da bi zavarao, ako se radi u neprijatelju, ili ako se radi da ima na putu životinja, koji ima zmija, traži, oni mole protootrova, koji ima vukova nekakvu koplja, ako ima lavova nešto drugo, ako ima, je li tako, zavisno šta te ne putu čeka. Poslani sam se znao da su oni opkolili kuću. Da bi zavarao neprijatelje šta je uradio svog vjernog ashaba, svog Amidžića, Aliju radijallahu ta'ala anhu, kaže dođi, lezu moju postelju, da oni misle da sam ja u postelju. Ako ne budu nikog vidjeli, skontaće na vrijeme. Znači, svaku sitnicu koju je trebao da učini i da uradi, isplanirao je dobro. Pa je Alija radijallahu došao i legao na njegovo mjesto, a on se čeka, ja spava još vidjeti, pa onda Amir otišao. Znači, sve se treba isplanirati, za sve se treba uzeti, jel tako, uzrok sebe. Također, u putu, kad već treba se možda negdje sakriti, mogu je odmah produžiti pa da bježi, možda bi ga stigli. Nego jedno određeno vrijeme, dan, dva, trebamo se mi negdje sakriti. Pa su proveli koliko, dva ili tri dana u pećini, skriveni, dok su ovi lutali okolo tražili. I ovo je uzrok, jel da ti isto tako zavaraš neprijatelj, da on ne zna je slušao desno, lijevo. A on je stvar odšao kako na Medina je ovako, on je ošao na suprotnu stranu. I kad bi primjera u povodnju, poslani smo, ako želi prema sjeveru, on bi najavio da će biti na jug. I to da je što šalje svoje, oni, teđeste, špijune i tako dalje. I ovi kaže, poslanik dole nešto traži oko ovih plemena. Pa on dole skupuje vojsko, on udari na drugu stranu. Pa ti moraš da zavaraš. Tako je on ostao, mjesto da izađe prema Medini, krenuo je prema na suprotnu stranu. Tako je to zavaralo. I ova stvar je puno bitna, je li tako? Dobro. Sve je obezbijedio. Ne znam više šta bi čovjek mogao da uradi. To je pećina bila mala, nije to velika pećina. Pećnica mala, jedna dvoje ljudi može da stane unutra. Priča da je došao golub napraju gnjezda, došla pauk, ispeo ona na pauku mrežu, a? Dječja priča. To se nije dogodilo. Možda jest, ali vas se nije. Uglavnom, oni koji s nama prinali da jest, mi ne prihvatamo nja. Zbog slabosti nja. Piši, dobro. E, sad su oni se našli tu, kad su došli, oni, jel tako, potjernica došla, stalo su ispred pećine. Dovoljno da neko pogleda ovako dolje u svoje noge, jer su šnjire, zašnjirane ili nešto da vidi, ili malo prašne, nije ni vidio. Evo Bekr se u ovoj situaciji uplašio za poslanika sa vas. I kaže, evo, poslanik sam sa vreme, šta kaže njemu? La tahzen. Dobro. Nemoj se, znači, bojati, nemoj, nema problema. Ovo da je sada tebe, sad više ništa. Allah što on nije dao da oni da pogledaju dole. Pogledajte dok je to šta došlo. I ovdje sad izražavam ga svega što si ti uzeo od sebe, od uzroka, ovdje dolazi. Ovdje dolazi i pomoć. Na putu kad im je nestalo hrane, gdje dolazi i pomoć? Dolazi i pomoć. No koze, nema što više hrane. Nema koze, pomiluj ti, ima mlijeka. Nema hlada, ima Allah, onda ti je oblak, pa će biti u hladu. Ovdje dolazi i pomoć. Nakon svi, je li tako, nakon što čovjek uzme i što se drži pravila, dolazi i narijete veku. Dolazi nared ono što čovjek više nije u mogućnosti. Nešto će dati tebi, jel tako? Nešto će dati da neko drugi nešto uradi. Jel tako? Primjer, kad čovjek dovi, primi Allah će uvijek dovu čovjeka. Više ne primi, jel tako? Da li to zbog naših grijeha, da li zbog mudrosti koja je propisana, koja je Allah će odredio da čovjek ne primi dovu, nagrađite Allah će dovu, ili će ti ostaviti na dunjalku,
kad dođeš na dunjal, na ahiretu, kad dođeš tamo, znaš ti prilike šta si uradio se vapa. Kad tamo mislim 100.000, 120. Odakle mi 20, kad izlicaš se ne dovije što si ti dovio, izliječi me, vrati mi dug, sjećam, to ja te nije samo mogu da vratiš dug, nego sam opatio, malo si bolio te zub, malo si imao problema, ovo, ti se vapi, evo ti sad. Čovjeku, drago što malo što vam nije primio, to ne dunjal. Ili treća stvar, znači Allah šanu do toga što ti doviš da se izliječi, ne znam, te Allah izliječi dijete ili ženu, tako dalje, Allah što ne primi ti dovu. I dalje pati žena, možda neće, a umre i majka, otac, tako, umre od bolesti. Ali zlo neko koje je trebalo da te zatrfi, Allah šanu spriječi da to zlo dođe do tebe i da te ne pogodi to zlo. Ako si ti dobio Allah šanu, ona je Džafir trebao da pogleda u svoje noge, da te vidi, Allah šanu upravlja njegovim očima i kaže, ne gledaj desno, lijevo, gore, ali ne možeš dogledati. Dole ne možeš gledati. I dešavalo se. Znači, priče koje je šako izbilo ratu od kerameta, tako dalje. Kažem, vrat, idem ja i odozvoli 10 četnika. I kaže, ja sam stao, znači, ona puška je bila, ne znam, u kojem položaju, i kaže, ja sam stao. I sad se ja ne mrdam, jer on nije 10, ja sam, ja nisam spreman, nosio i pušku, ovako ja sam stao. I ja stojim ovako. Ne mrdam ja. Znači, ako bi se ja mrdno vidio me. Kad stojim ja, i oni gledaju, ono, gledaju šta ima, i kada dođe jedan, i kada da izvinite, skinu se, i izmokri se na mene, misliš da je drvo. Kada pomokri me, i kaže, prođe mi od gore. I on se gleda pred te sad vratice, kaže, ja sam mrdno nisam. Trepćem ja, dišem ja, kaže, ne smije se mrdnuti. I osjetio sam nekako olakšanje, osjetio sam ja tako nekako pomoć, kad sam oni otišli, kaže, ja da vidim dole, nema ni ono što me izmokrio, znači, ja sam, sad će ja treba to mokri, kaže, suham ja, ne moje pantalone, nema ništa. Gdje, da li on neka nešto dovio za sebe, pa je laš lan u ovoj situaciji, zbog njegovog tevakala na njega, dao mu da se ovako dogodi. Ne zna čovjek bi rekao daj da i pobijem siju, daj da me nešto. Ne zna čovjek kako, šta bi tražio od vašeg u određenoj situaciji da se dogodi, da ne znam, ne želi da to ubiju, zarobi ili tako da. U ovakvim situacijama dolazi, da laš lan pomogne čovjeka kad on nije sposoban. Dobro. Ako bi se čovjek oslonuo na lađe šlanu iskreno, šta se znači ova reći iskreno? To je postavljeno se pitanje, da li se čovjek zna oslonuti i smije osloniti na lađe šlanu, a da ne uzme nikakve uzrake? Šta kaže lađe šlanu? Lau entum tevekeltum ala Allah haqqa tevekuli. Le rezakakum kema jerzuku tajre. Kad bi se vi na lađe šlanu iskreno oslonili, tako, kao što se šta? Ptice osloni na lađe šlanu. On bi vas obskrbio, da se oslonite, on bi vas obskrbio kao što obskrbi šta? Ptice. Ustanu prazni stomaka, izlazi tako, vrati se, puni sita se vrati. Kažu neki, možete razumjeti ovo s dvije stvari, da je zaista tevekul takav, da čovjek, ako se zna osloniti na lađe lešanu i iskrene u svom tevekulu, da će ga lešanu obskrbiti. Međutim, kažu drugi, ne. Nije poslanik sa sreku, ptice ustale, pogledale iz postrije i gledale i site. Kaže, one su izašle. Ona izađe, pohoda po bašću, oko kontejnera, pa odje tamo, žito se žanije, pa ona nađe i vrate. Nije ona tek tako sjedila u kući, pa da joj je došlo. Kanuli, je li tako? Nije. Dobro, ali naš način života je ptica, životinje je drugačiji. Mi moramo privređivati nešto, sarađivati s nekim, nazad telefonom. Čovjek sjedi u kući i kaže, nemam posla. Dobro što nisi i ti kao ptica, izašao i puta. Sada manje komišnja, treba trpa, drva sjepat, ne treba. Komišnja treba unijeti na kauče spred kuće, ne treba. Komišnja treba imaš na veš mašinu pokvarenu, treba da ja nesim gvožda, ne treba. I naići ćeš na nešto. I tako svaki dan. Tako svaki dan čovjek radi, znači ne bi nikako bio bez posla.
Bilo je u istoriji ljudi za koje spominju da su imali takav tevekul, a tako da su izgledali takvi kao ljudi koji nisu ništa htjeli da radi. Znači ovako dođe i kaže, neće ja ništa raditi, vi stojite mene, Allah Žešanu će me obskrbiti. Dobro. Na jedna knjiga. Zove se Ukala među međani. Pametne budale. I inteligentne budale, tako zove. U njoj se spominje Uvejs el-Karni. Njega se kaže, Arapi prvog nazvali budalom. Znači, među muslimani, njega se nazvali prvog budalom. Znači, toliko je ibadetio i toliko je, jel tako, tako se ponašao da su rekli, ovo samo može budala ovako. Znači, ne može normalno, ne bi trebao normalan čovjek da ovako radi. Tri dana sjediš i ibadetiš, klanjaš, ne izlaziš, ne jedeš, ovo ne može čovjek preživjeti. Ovo ne može čovjek šta? Preživjeti. I navodi se u toj knjizi drugi dosta primjera ovakvih ljudi. Čovjek ide kroz pustinju i kaže, sad lega u pustinji da spava i kaže iza nje iz pustinje, iz onog pjeska izlazi sad neki, ne znam, gušter neki. I kaže sad tomo pored njega naide neka bajica neki, jel tako, neki bavuk, bajuk nekakav, i kaže ona onim jezikom, tup, uzme ga i zavuči se opet u pjesak. Kaže, subhanallah. Pogledaj kako Allah Šanu obskrbljuje, obskrbljuje životinje. Znači, ovo je dao ovako, kaže, i kod nas mora se nešto dešava tako. Nije ni kod nas tek tako, jel tako prosto. Imamo ljude koji su zbog nečije dovi, primjer Alija radijallahu ta'ala, navodi se, što je suprotno tako prirodnim zakonima. Zim je mogao da nosi ljetnu odjeću, znači samo majica, kratka majica, mišice, vidim. Minus 15, minus 20, njemu nije hlad. Znači nikakvih problema. Ima neki navode da Bilal radijallahu ta'ala nikada nije obukao ništa na gornji dio svog tijela. A proveo je kroz Medinu i kroz Šam i tako dalje, prošao je onaj, i ne možete mi za upust nije hlad. Upust nije hlad, nije negna si viru. U pustinu, znate, temperatura spusta minus 50, minus 40, 30, tako dalje. I ništa nije nenormalno kad spusti minus 5, minus 10, tako dalje. I treba to izdržati. Ja sam prošao u Vlašci, Bjelašnicu, Igmanis, tako dalje, na minus 30 i obučeš se. Nikad nisam smrzao ko sam se smrzao u Saudijskoj Arabiji u pustinu. To je nevjerovatno. A mogao je Alija radijallahu ta'ala anhu da nosi ljeti one džube, one zinske, one vunenenu, vunu, znaš, sada sam od tada samo da oči viri, a da mu ne bude vruće. Znači, ne imaš mu bundu, rukavice, kapu, šubaru, sve obučeš na sebe, a nije vruće, izađeš na sunce, gdje je svijet. E gdje su mi tu na tom mjestu? Allah što nam spominjete, rekuli u Kur'anu, Musa a.s. kada je došao prije kuca, trebao naići na jedan grad. Međutim, tu su bili krupni ljudi, jaki ljudi, odvažni. Ovi nisu, Musa a.s. nisu bili nešto opriljeni, plaho oružjem i tako dalje, jer su mnogo vremena propatili, prešli preko mora i nakon toga slijedi im kazna. Pa kaže, ispred vas je grad, Erdom Kaddese, Allah što je vrijedio vama, kaže i vi učite u taj, napamtite taj grad. Tamo su neprijatelji koji ne vjeruju Allah, Džešanu, mušnici i tako dalje. Kažu oni u njoj ima kao menđabari, imaju krupni kakvi ljudi, to, ili su krupni, ili su jaki, ili tako dalje, opremljeni. Kaže, mi to ne možemo. Kažu njima drugi ljudi, kaže, utuhu alihimu babe, fa ida dahaltum Mi samo kaže, vi dok dođete do kapija, vi samo krenete na kapije, oslonite se na Allah Dželešanu, to vaše kretanje na kapije, znači samo dok dođete po zidove, ovi će se reći, predajemo se. Kažu oni, ne.
قالوا يا موسى إنا لندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا. قالوا إنه مي نيشمو تامو إذ دو قد إما يدن човек тамо. Иди Муса, ти са својим господаром, па вие се потузите тамо, побидете. А ми ћемо гледати ово. Јел тако јест? И Аллах му каже, он ће јатихуне фил арди арбаине сене. И онда ће му дати, да ћемо каже, да ће он 40 година на Синаји овако кружити у круг. Синаји није велик да он, не, него само овако кружи у круг 40, 40 godina. Ovo će na Sinaju dešavati ono što se prenosi od različitih stvari i verovatno kažu da i Karun bio u toj grupi koja je kruže. Allah što najbolje zna jer on kaže nije on uništen tamo u Egiptu, nego je na to mjesto. Tražili su njega samo tevekul. Jer Allah što ono spominje tevekul kad čovjek nema dovoljno snage, dovoljno sredstava, dovoljno nečega tako, Allah što ono dozvoljava da se čovjek osloni na Allah Đelešanu. Dozvoljava da se osnovi nalazi članu i da će ono što ti hoćeš ili što se traži od tebe, jel tako, da se to dogodi. Jer Boga mi zamisla da dođe jedan momčić od, evo, Muhammed, 10 godina i stane ispred Tysona, ne znam koji sam najbolji bokser. Kaže momak. I on krene, ovaj samo zamahne, onaj pani unesi je s ostraha. Može da se to dogodi? Ne bi trebalo da može. Ne bi trebalo da može. Jer nije takav zakon da se krupan čovjek ja koji je razbio 200 ljudi na kautan, djeta 10 godina koji može, ne mora ga ni čovokom udariti. Međutim, ovo suprotno se dogodi. Pa s te strane, kad dozvoljeno kad čovjek nema dovoljno utaru, nema dovoljno snage, da se osloni na Allaha Đelešanu i tada može očekivati šta? Pomoć od Allaha Đelešanu. Je li tako? Međutim, ko je taj ko to može za sebe šta da tvrdi? Isto tako za vreme Omara našao ljude koji su došli, nemaju ništa sa sobom. Kaže, šta je rad kad mi smo osnovni lahanj za šlanima? A došli prositi i kaže, daj mi jedan prut, od 2 metra od palmi, ne mora se slomiti, pa udri. Kaže, vi mi te rekli, vi ste osnovni lahanj za šlanu, a došli da tražiš od ljudi. Znači, on je prepoznao na njima da su to slabi. Pratio je po noći, neko je noćni namaz. Pratio je po dani, ne postije. Pratio je, ne uči je Kur'an. 1, 2, 3 dana i ti si mu tevekel. Sad ćeš ti biti mu tevekel na lađere šlame. Spominju jednog abida, kaže, rekao, ja, vidite mene kako sam, ja sam, vidim. Ja se kunim Allah Đelešanu, onda će me Allah Đelešanu hraniti na pojet, a ja se mrdot neću. Kažu, ham ga prati. I on odi gore u svoju kućicu, neđe, i sjeo i samo klanje i bavati. I ova njegova braća, onda požalje se kadi tu u mjestu. Kaže, ima u brata, nije, kaže, sam normalno, što kad je tako i tako. Kaže, onim, što bi bilo, kaže, otište gore, i vi ga, kaže, već dan, dva, tri, a mi, kaže, primijetili da on već, ono, slabiji. Kaže, od tiste gori, ne smo da jede. Kaže, kad smo došli s gorom, vi će, neću. I kaže, zavijeste ga, zavježu ga, kaže, ustaj naslugan na pitanju. Znaš, i među vremenu, kada je imao na hodbi, popio se, kaže, znate li šta je? Ono što su ga oni, kaže, nasilu napitali, to je njegov, to je onaj netiđa i rezultat njegov tevekula. Kaže, ja sam se zaklo, jes, kaže, pogledajte ga. Međutim, da ne bi čovjek sad popio se na tamo, pa niko ne zna za njega, jel? Pa kaže, jel, pa kucaš, što mi ne donesijete na silu, jel tako? Međutim, kažemo, jel, onaj... Uglavnom, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i Allah Đelešanu da će hvali jednik koji se oslanjaju na Allah Đelešanu. Allah Đelešanu kaže, inna Allah yuhibbu, u tebe kili. Allah Đelešanu voli oni koji se oslanjaju na njega iskreno, tako. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Od mog umeta će ući 70.000
70, jel? Ko će dignuti ruku? Koji mu kaže? Koji će ući u dženet bez polaganja računa? Koji je njihov opis? Jedan od opisa je šta da? Da su oni koji se na svog gospodara oslanjaju. Koji se na svog gospodara oslanjaju. E sad kažem, samo da ne bude lažno, da ne bude čovjek stao od njega na put uzbrdo, pa bez ručnije, bez kožnje, bez brzine, da ne bi iskušavao svoga gospodara. Idem ja skoči s kuće na glavu, di hoće mi gospodar spasiti. Ako ne spasi, ja se uslovno, ja nije spasio. Vidi sad ovo. Kaže, Isla sam stajao na jednoj strmin, pa kada je došao mu šetan, kaže, ti i tvoj gospodar, aj kaže, skoči dole na glavu da vidim, kaže, eto, pozovi svog gospodara da te spasi. Znači, kad dole spaniješ, ništa. Kaže, ja vjerujem da si ti šetan. Kaže, to ne može doći osim od šetana. To je iskušavanje, znači stavljanje na ispit svog gospodara. Sad će nešto raditi, imaš, hoću ti to odraditi meni. To je neispravno. Znači, neispravno da čovjek, a pazite, ako čovjek nije dobar vjernik, to mora proći kroz njegovu glavu. Jer je najmanji dio sumnje koji čovjek ima u glavi, kada je pitanje ove stvari, nema preći preko vodi. Jer se spominje da je Halid ibn prešao s vojskom preko rijeke. Kaže, sad ćemo preći preko rijeke. Ako bude vojsci jedan koji sumnja, da će vaš nam pomoć da pređemo preko rijeke, svi ćemo se utopiti. I cijela je vojska prešla da nisu konju umokrili svoje kopite. Evo fratili, tigrice koja je bila. Treba imati zasnovno 100 ili 1000 ljudi koji će prijeći tako, i da znaš da se nalaš samo tako te pomoći. I kogod imao trum sumnje, što ako mene pomunjava? Ovo, svoj, nije. Ne zna se li gore da ga ispitaš ili da tako kažeš. Pa čovjek potrebno tako da zna su, gdje je on, na koje je on da ređi, na koje je ono mjesto da bi znao na šta se može, kad se može, osnovati na Allaha Đelešanu. Osnovac uvijek ide, znači ti šta god radiš, čovjek se osnovan na Allaha Đelešanu. Ali nikako ne smije propustiti da uzme uzroke. Inači će biti taj koji traži da mu se desi karamet, a onaj koji traži da mu se desi karamet može sam sebe nek prekriži. On vaš anu da nas uputi na pravi put, da nas učini onima koji će se iskreno snotiti na Allah Šanu i da bude od oka za nas, a ne protiv nas, kad sretnem sa Allah Šanu, a imetak i djeca neće biti od koristi.